iako kolegijum još traje, jasno je saopšteno da kod predsjednika parlamenta ne postoji spremnost da zakaže hitnu sjednicu parlamenta na kojoj bi se raspravljalo o svim dosadašnjim mjerama koje su uveli nacionalno koordinacijno tijelo i vlada Crne Gore. Mi smatramo da tu ima dosta neustavnih i nezakonitih mjera i da je zbog toga trebalo zakazati sjednicu parlamenta na kojoj bi se o tome raspravljalo. Naravno, vodeći računa o socijalnoj distanci kao što zasjedaju i neki drugi parlamenti. Osim ovih kršenja od strane nacionalnog koordinacionog tijela Ustava i zakona, također smatramo da je vrlo važno voditi računa o ekonomskom položaju svih građana Crne Gore. Tako, Demokratski front zahtijeva od vlade i nadležnih organa da se u vremenu krize kao jednokratna pomoć svakom građaninu Crne Gore obezbijedi iznos u vrijednosti minimalne zarade od 222 eura. To bi koliko toliko omogućilo građanima da prežive u ovoj teškoj situaciji. Također, Demokratski front pozdravlja raspodjelu pomoći Tuzima i smatramo da bi tu akciju trebalo proširiti na čitavu teritoriju Crne Gore, jer Crna se Gora brani od koronavirusa na čitavoj njenoj teritoriji. I zahtijevamo da se svakom građaninu dostavi paket pomoći i da se donese na kućna vrata. Mislimo da to može da uradi država kako bi omogućila građanima da kako tako prežive. Građanin može pisanom izjavom ili mailom da se odrekne bilo koje od ovih pomoći i to će se smatrati njegovom ličnom donacijom u borbi protiv koronavirusa. Ovo nije paket koji traži ekstremne financijske izdatke. Mi znamo i uvjereni smo da novca ima sasvim dovoljno. I postavljamo pitanje kad ćemo pomoći građane ako ne sad. Na ovim zahtjevima Demokratski front će istrajati i snažno insistirati. Prema tome, vlada mora da izađe sa paketom pomoći koji će biti realan. Vi ste svjedoci danas da veliki broj ljudi ne radi, taksisti, frizeri i tako veliki broj kafečija, ljudi koji su radili u kladionicama i tome slično. Mi smo saopštavali da struktura crnogorske privrede nije dobra, ali sad je situacija takva, imamo šta imamo i vlada mora da nađe načina kako da pomogne građanima. Mi predlažemo vrlo jasno dva konkretna načina, znači jednokratna pomoć svim punoljetnim građanima u iznosu od 222 eura, koliko iznosi minimalna plata i paket pomoći na kućna vrata svakoj porodici u Crnoj Gori. Ima li pitanja? Spremni da odgovorim? Da ne vam biće da vizije vijesti. Možda im reći samo predstavnici koji konkretno partija su bili protiv zakazivanja sjednice i koje konkretno mjere smatrate neustavnim od ovih koji su... Pa predstavnici vladajućih partija su bili protiv zakazivanja sjednice, ali tu je suština u sljedećem. Ukoliko ne može da se postigne jednoglasan stav na kolegijumu, odluku o zakazivanju sjednice donosi predsjednik parlamenta. Predsjednik parlamenta kaže, saopštava, za sada ne namjerava da zakaže sjednicu parlamenta. A predstavnici opozicionih stranaka su bili da se održi sjednice i da parlament može zasjediti. I ovo drugo samo koje mi smatrate da su neustavno? Pa mi smatramo neustavno prvo da li može Milutin Simović da bude predsjednik nacionalnog koordinacionog tijela. To je nezakonita mjera, to predsjednik toga tijela može da bude neko iz ministarstva zdravlja. Ovakva ograničavanja kretanja građana sigurno su neustavna. Kretanje građana na ovom nivou bi se moglo sprovesti jedino ukoliko se prije toga uvede vanredno stanje. Koliko znamo, vanredno stanje nije uvedeno. I samo za kraj, po vašem mišljenju, u čega se ne uvodi vanredno stanje, koji je razlog za tako nešto?
Pa mi ne možemo, to su očigledno neke manipulacije uskopartijske demokratske partije socijalista. Sjećate se 2012. zbog elementarnih nepogoda na samo određenom dijelu teritorije uvedeno je vanredno stanje. Zbog čega se danas ne uvodi, nama to nije jasno. To je jasno očigledno vrhu režima Miru Đukanoviću i Dušku Markoviću. Izvolite. Pa raspravljalo se o modalitetu rada parlamenta, danas smo imali prezentaciju kako bi mogao da rade odbori skupštine u online sistemu, to je dosta kvalitetna aplikacija, ali mi mislimo da mogu da se održavaju plenarne sjednice vodeći računa o socijalnoj distanci, da li će ući 20% ili 25% poslanika, vrlo je lako to tehnički organizovati, a danas smo imali kvalitetnu prezentaciju online sjednica odbora. Mi mislimo da i određeni odbori mogu da se održavaju u plenarnoj sali. Prema tome, zbog čega nema sjednice parlamenta i zbog čega parlament postaje organ koji izvršava naređenja organa koji su hijerarhijski mnogo niži od njega, to je pitanje za predsjednika parlamenta i potpredsjednike parlamenta. Ali prije svega za predsjednika parlamenta. Ali